dođu, on može pođe u kafić da su svi tamo, jasnije se. Hajde, pođite, povedite. Proteklih 40-ak dana već smo prihodali preko 800.000 eura i u četvrtak kada bude zvanična pres konferencija povodom stavljanja u rad Ruke pravde, nadam se da ćemo moći da saopštimo javnosti da je morsko dobro od trajektne linije već zaradilo preko 1.000.000 eura. Rashodi? Što se tiče rashoda, bez obzira što se na jedan neprimjeren način pričalo o tome u proteklih mjesec dana u javnost, gotovo izvjesno da rashodi ne mogu biti na nivou od 30% ukupnih prihoda, tako da gotovo sad možemo pričati da su prihodi ili ti profit od ovog posla što se tiče države će biti na mjesečnom nivou veći nego što su bili na državnom nivou proteklih 20 godina, a uvjeren sam da će profit biti nekih 3 do 4 milijuna eura na kraju svake kalendarske godine.